bitno šta će Šimura učiniti. Dva puta je bio u poziciji da savlada protiv svog golmana. I 11 terac. Spartak. Sačekat ću, nadam se, i ponovljeni snimak. Da vidimo. Da li je tu bilo kontakta, nije li ga bilo, kako god. U 78. minutu, dakle, drugi 11 terac za ekipu Spartaka. Loptu na belu tačku postavio je Nikolić. Zanu lavori Spartak. Drugi gol Nikolića, 2-0 vodi Spartak. I to je njegov 12. gol u ovom prvenstvu. Videli ste po reakcijama Dragana Antića, šefa stručnog štaba Nišlija, koji sada zajedno sa svojim saradnicima aplaudira. Valjda sudiji, koji je dosudio dva penala za Spartak, ali kako god pogledamo još jedan put i sigurno izvođenje, ne baš sigurno kao kod prvog udarca.